Upravljanje morskim dobrom naziv je okruglog stola održanog u Ulcinju, koji se pretvori u oštru debatu predstavnika morskog dobra i predstavnika nevladinih organizacija MANS i MOGUL, koji su i organizovali skup. Prisustvovali su čelnici opštine Ulcinja, ali i predstavnici svih primorskih opština. Novac koji puni kasu morskog dobra i njegova preraspodjela bili su goruće teme u Ulcinju. Izvještava Suzana Ganić. Podatak MANS-a da je morsko dobro prihodovalo 3,2 miliona eura od zakupa zemljišta na obalama rijeke Bojane bio je povod da se za okruglim stolom već na samom početku povede žučna rasprava. 3,2 miliona nisu ukupni prihodi naši uopšte. Dakle, vi kažete samo sa rijeke Bojane. Opravdano, jer 3 miliona sa obala Bojane nemoguće je prikupiti, ali uslijedilo i niz drugih optužbi. Suština naše analize pokazuje da je za nekih 6 godina javno preduzeće za upravljanje morskim dobrom prihodovalo 25,6 miliona eura, a da je sa druge strane u opštine uložilo polovinu te sume. U periodu od 6 godina najmanje 6 miliona eura preusmjerilo u druge svrhe, a ne u ulaganja u zonu morskog dobra u 6 primorskih opština. Od tih 6 miliona eura dio novca drže u bankama na računima, dio novca je vlada uzela da popuni deficit budžeta i dio novca su povećali osnovni kapital pod veoma sumnjivim okolnostima. Mansovci su maliciozni, a njihovi podaci netačni, kategorični su iz morskog dobra. Ovdje što se iznosi, to je toliko netačnosti, toliko tendencioznosti, toliko, pa kažem, malicioznosti. To što u Ulcinju smo danas ovdje, mi iz javnog preduzeća, čuli i vidjeli, vjerujte, da to nijednom gradu nismo ni primisao, nije mogla doći da možemo da se suočimo sa takvim optužbama neutemeljenim. Ono što iznenadilo domaćina, Mogul, je 9 predstavnika morskog dobra za okruglim stolom. Došlo je 9. I sve to nije uticalo na demokratsku atmosferu, zato što je svako i izlagači, panelisti i bilo ko je htio da uzme riječ, da bi prokomentarisao podatke koji su iznijeti u našem izvještaju, bili prekidani, a neki izvrijeđani. Iznenađujući je bio i podatak da Uprava za inspekcijske poslove zatvara oči na prijave koje stižu iz morskog dobra. I to nam je motiv da organizujemo sličnu aktivnost i da nastavimo istraživanje naše po zakonu o slobodnom pristupu informacijama, nastavimo u smjeru upravo da vidimo šta je sa sudbinom tih brojnih prijava kojima se ovdje danas mahalo, koje su išli i prema tužilaštvu i prema organima za inspekcijske poslove. Tonovi su se stišali na priču o problemima privatne svojinu u zoni morskog dobra, gdje su se sve strane usaglasile da se zakon po tom pitanju mora mijenjati.